U tropskoj oluji Trami, koja je pogodila severoistočnu obalu Filipina, poginulo je najmanje 26 ljudi, dok je više od 150.000 ljudi moralo da pobegne iz svojih domova, potvrdili su zvaničnici. Oluja Trami, lokalno poznata kao jaka tropska oluja Krstin, donela je glavnom ostrvu Luzon jaku kišu koja je izazvala poplave i smrtonosna klizišta. Većina smrtnih slučajeva u Oluji posljednjih nekoliko dana nastupile zbog utapanja i u klizištima u centralnom regionu Bikol, uključujući grad Naga, gde je danas prijavljeno 14 mrtvih, naveo je Reuters.